Vjerujem da je većina vas čula da je neko poginuo od eksplozije bojlera ili kratkog spoja zbog neispravnih instalacija. Eksplozija bojlera može da uništi 2 stana. Direktor elektroinstalaterske radnje rekao je da je najveća greška što popravku bojlera rade neka neovlašćena lica, tako što ne prate uputstva za rukovanje bojlerom i onda ga dodatno opterete. On također kaže da do kratkog spoja dolazi zbog zastarjelih instalacija u domaćinstvima koje nisu namijenjene za preopterećenje, a kada se u takvu instalaciju dovedu razni uređaji koji su veliki potrošači, dolazi do kratkih spojeva. Direktor je također odgovorio na jedno jako često pitanje koje muči mnoge, a to je da li treba držati bojler uključen u toku dana i tokom kupanja. On je odgovorio da bojler koji je uključen 24 sata manje stvara kamenac, duže mu traju grijači i termostati i troši manje energije. Također je dodao da se prilikom kupanja bojler obavezno ugasi jer tokom kupanja može doći do probijanja grijača.